I dobrodošli natrag. Čak 46% učenika prošle godine prošlo s odličnim, pokazali su novi podaci Ministarstva obrazovanja. Usporedbe radi, prije 10 godina ih je bilo 39%. Broj odlikaša posljednjih godina pada, ali problem nije svugdje isti. Inflacija onih koji imaju 5,0 najviše izražena u Zagrebu. Petice od vrha do dna, najviše takvih super odlikaša ima Zagreb, zato je 8 najjačih srednjih škola uvelo prijemne ispite. Većinom su to zaslužene, ali ima i oni koji su dobili gledajući kroz prste ili blagonaklonošću subjektivno nezahtjevnih profesora. Koliko je tako? U postotku bih ja mogao reći 20-30%. Prijemni ispit omogućuje i onima sa slabim prosjekom da preskoče super odlikaše. Ovako se kretao broj super odlikaša od 2014. Njihov broj pada zadnjih godina. Najviše odlikaša općenito imaju grad Zagreb, Zagrebačka i Varaždinska županija. U mojoj školi nije bilo toliko poklanjanja da su bile ocjene objektivno davane. Možda pokoji profesor, ali većinom mislim da nije bilo tako. Mislim da bi bilo poprilično objektivno, ali za bolje učenike koji su već kao pričali o tome kako bi htjeli umijati ili ne znam šta, malo su profesori kao više bi im pomagali. Pritisak zbog ocjena raste. Ima toga, kažu nam, i da roditelji vrše pritisak. Pogotovo u 7. i 8. razredu, to su ocjene koje se gledaju za upis u srednju školu. To bi se moglo promijeniti i trebalo bi promijeniti drugačijim načinom upisa u srednje škole i što se boduje za upis u srednju školu. Da li će to biti nacionalni ispiti koji će se onda gledati za upis u srednju školu, mislim da bi to onda smanjilo taj pritisak. Treba li uvesti malu maturu ili to da nacionalni ispiti utječu na ocjenu? Ravnatelj Jelenski smatra da su prijemni ispiti dobro rješenje, jer je pritisak super odlikaša na srednje škole, kaže, pretežno problem Zagreba. Nije potrebno staviti nacionalne ispite ili malu maturu, kako ćemo ih već zvati, na tu razinu da bi to bio razlog da svi učenici u Hrvatskoj moraju polagati i zbog toga ići u stres njima i roditeljima, a problem se odnosi samo na 15% učenika. Učenici su prošle školske godine izostali više od 40 milijuna sati, većina ih je opravdana, no neopravdanih je više od 715.000. U školama kažu problem je što roditelj može sam pravdati do 3 dana uzastopno, pa se to koristi i kad treba i kad ne treba, pa i kad krenu pismeni testovi. To se sad pretvorilo u to da roditelji mogu do 3 dana uzastopce i više puta godišnje i neki to stvarno zlouporabe. Treba li to mijenjati? Trebalo bi promijeniti, trebalo bi točno postaviti određene kriterije kada se to može iskoristiti i ograničiti možda taj broj isprike do 3 dana. Pa možda broj izostanaka i ne bi bio toliki. Puno je odlikaša iz hrvatskih škola u posljednjih 10 godina završilo u inozemstvu. I dok